Nakon emitovanja našeg priloga o stanju u kom se nalazi ulica Emanuela Jankovića na Klisi u Novom Sadu, stigao je i odgovor iz Gradske uprave za građevinsko zemljište i investicije. Kako navode, grad Novi Sad prioritetno ulaže sredstva za rešavanje problema odvođenja otpadnih voda, što je jedan od osnovnih problema u ovom delu naselja. Programom uređivanja građevinskog zemljišta za 2021. godinu opredeljena su sredstva za izradu tehničke dokumentacije za izgradnju kanalizacije u ulicama Emanuela Jankovića i Zidarskoj, navode iz gradske uprave, nakon čega će biti stvoreni uslovi za izgradnju kanalizacione mreže. Također dodaju da će se po završetku radova na izgradnji planirane podzemne infrastrukture pristupiti radovima na izgradnji saobraćajnih površina. U međuvremenu se stoji u saopštenju kroz program održavanja putne privrede. Redovno vrši sanacija postojeće podloge na kolovozu u ovoj ulici kako bi bilo obezbeđeno što bezbednije odvijanje saobraćaja.